Svake druge subote u septembru u Muzeju traktora Žeravica u Novom Miloševu održava se tradicionalni godišnji vremeplov ovog muzeja, manifestacija Zalazak u svitanju. Tako će biti predstojeće subote 14. septembra, kada će posetioci po šesti put imati priliku da uživaju u bogatoj postavci muzeja, ali i u raznovrsnom programu koji za glavni cilj ima očuvanje istorije i tradicije ovog podneblja. Program ovogodišnje manifestacije počinje u 10 časova, dočekom gostiju, nakon čega će uslediti pozdravna reč domaćina, a odmah potom će biti otvorena i izložba dečijih radova. Tradicionalna vršitba žita zakazana za 13 časova, a od 14 časova oko muzeja Žeravica još jednom će prodefilovati čuveni stari traktori po kojima je ova Novomiloševačka ustanova kulture nadaleko i poznata.